2. Sadržaj časopisa Zvučna revija broj 440 za septembar 2018. godine. 1. Najava časopisa. 2. Sadržaj časopisa Zvučna revija broj 440 za septembar 2018. godine. 1. Tifloskop. 3. Aktuelnosti u Savezu slijepih Crne Gore za mjesec septembar 2018. godine. 4. Samostalno do pristupačnih informacija, septembar 2018. godine. 5. Uspješno ljeto u organizaciji slijepih za Bar i Ulcinj. 6. 26. sjednica Balkanskog konsultativnog komiteta, Solun, izvještaj. 7. Nova usluga u Poliklinici Kliničkog centra Crne Gore. 2. Društvo i ekonomija. 8. Da li obrazovni sistem ima dobrobiti od reformi obrazovanja? 9. Očaj regionalnog razvoja, svi u Podgoricu. 10. Okončana legalizacija bespravnih objekata, divlji gradovi, sela i hoteli. 11. Pohara najvećeg crnogorskog preduzeća, koji je uzeo pare Elektroprivrede. 12. Vlada utvrdila prijedlog zakona o ovjeri potpisa, rukopisa i prepisa. 3. Region i svijet. 13. Rast neokonzervativne ideologije i Zapadni Balkan. 14. Ekonomska cena Erdoganove vlasti.